Fuori Dzeko, Dzeko, puca jedine možda, ili ipak za Stevanovića, Stevanović, Jokić ga napada, dobro, dobro. Pjanić, da li stiže Mirale, tamo je bio Šuler, Pjanić, daj Dzeki, ne, Stevanović, huh. Evo, evo Vedada, evo Vedada, praktično prvi kontakt Vedada s loptom u 11. minutu. I Bišević je nudio mu se tamo Meduljanin, lukavo je to bilo, imali kornera, Dzeko napada, prilazi Bišević, tamo je Steva, huh. Napada ga Cesar, Dzeko, ha ha, sjajno, odlično potez Pjanić, puca Mirale me, ju, kakva šansa. E, sada može biti nezgodno, tamo je baš taj Kirmo, ko su pričali, 17, Jokić, Jokić, Jokić i prva intervencija. Kako? Eto kad su u pitanju naši rivali. Evo upravo tog Andraša Kirma, odlična lopta Kirma, nema ofsajda i Begović. U tom duelu, uh, greška, Zakirović, spaha, dobro je to, lepi raščistio po običaju, Jokić. Uh, u padu, Pjanić, Pjanić, Pjanić. E sada da vidimo Cetraču Pjanića, šansa, gol, gol, gol! Da Dijamant jedan put onako pošteno zapuca i u sljedeći gol, Dzeko, Dzeko, evo nove prilike, gol, pa tako je, 2-0, Pjanić!